što je glazba pitanje ili što je umjetnost, po meni je to nekakav način da se ljudi skupe. Nešto što je nama instinktivno, možda još od naših predaka koji nisu bili suvremeni ljudi, jel? Ne znam, ja mislim da tradicija svakako ne može živjeti u kudovima, isključivo. Ovom kudovi mogu prenašati nešto što je nekakav zamišljeni oblik te tradicije u nekom sceniranom periodu. A ona, kad ona, i kad neka nova glazba koja možda ima elemente toga, se počne stvarati, onda možemo reći da ona živi na neki način.